I ove sezone na Banatskim poljima najdominantniji će biti kukuruz. Setva je pri kraju, a ostalo je svega oko 5% neposejanog zemljišta. A kukuruz koji je posejan u optimalnom roku je nikao i nalazi se u dobrom stanju. U srednjem Banatu kukuruz je posejan na površini od 81.000 hektara, zatim sledi suncokret na 45.000 hektara, šećerna repa posejana na 2.700 hektara, soja na oko 6.500 i to su najzastupljenije kulture na njivama ovog dela Vojvodine. Što se tiče setve na nivou srednjeg Banata, pri kraju je na 97% parcela privodi se setva kraju sa svim podacima što dobijamo iz opština srednjeg Banata. Znači, i u ovoj godini najveće površine dominira kukuruz, na nivou srednjeg Banata to se kreće oko 81.000 hektara. Ovogodišnja prolećna setva zbog loših vremenskih uslova poprilično je kasnila i umesto početkom aprila kukuruz se sejao tek krajem meseca. Ipak, prema rečima stručnjaka, poljoprivrednici su primenili kompletnu agrotehniku. I ove godine, kao svih prošlih godina, agrotehnika, što se tiče naših poljoprivrednih proizvođača, oni su ispoštovali maksimum koliko su mogli. Ova kiša što je bila sad u zadnjem momentu došla je dobrodošla zato što već deficit u zemljištu je postojao, tako da na nekim parcelama gde je posijan kukuruz, na primjer, negde oko 18. 19. aprila, sad je u fazi 6 listova, a imamo i kukuruza koje kasnije pri kraju aprila, početkom maja posijan, on je sad u fazi 2-3 lista. Mislim, to je na nivou srednjeg Banata jako je šareno zbog toga što martovske kiše koje su bile obilne negde oko 90 litara po kvadratnom metru usporavale su sve agrotehničke mere, tako da na nekim parcelama ni dan danas, to su male površine, ne može se ući zbog vodoleži. Na parcelama koje su posejane krajem aprila 85% biljaka je niklo, a 100% nicanje očekuje se nakon talasa kiša. Predstojeći radovi koji očekuju poljoprivrednike podrazumevaju borbu sa korovom, a zaštita od korova je upravo i naredna agrotehnička mera koja će biti zastupljena na svim njivama.